Sve tehničke pripreme za početak 21. Nišvil Jazz Festivala su završene. Sve postavljeno bukinzi su završeni i u Nišće do 16. avgusta stići svih 600 izvođača, najavljuje direktor festivala Ivan Blagojević. Glavni program će po tradiciji biti održan sa leve strane tvrđave na Sky i Earth binama, a kao zvezda ovogodišnjeg Nišvila izdvaja se Sun Ra Orkestar, koji predvodi 92-godišnji Marshall Allen, najstariji izvođač u istoriji festivala. Hvala gradu što je ispunio svoju obavezu prema Nišvilu, predviđenom budžetom, zaista je spasio ove godine u opštem kašnjenju svih i donacija i sponzorstva. Hvala i Evropskoj uniji koja će večeras otvoriti Youth Stage i koja je pomogla inače održavanje Youth Stage-a i onu našu priču o multikulturalnom džezu i svim onim klincima koje smo prošle godine i 6 gradova različitih nacionalnosti okupili u jedan orkestar u nadi da ćemo iduće godine nastaviti taj projekat i raditi na dalje njihove edukacije i svake godine da je Youth Stage zaživi onako kako je prošle godine sjajno živo. Festival će otvoriti gradonačelnik Niša Zoran Perišić, a prve večeri će izuzetnom džez umetniku Jovanu Maljokoviću biti uručena nagrada za životno delo. Na festivalu će nastupiti i Texas Flood, Incognito, Duško Gojković, Sotavento Big Band, Amira Medunjanin, Vasil Petrov i drugi. Da li idete ove godine na Nišvil? Mi učestvujemo. Učestvujemo, tako da moramo da budemo to. Šta mislite o godišnjoj koncepciji Nišvila? Pa prelepo koje je prošle godine. Potpuno se slažem s njim. Radujem se da se nešto dešava u Nišu, da se nešto dešava u Srbiji uopšte. Nadam se da će to privući ljudi iz Srbije, bar ako ne sa strane, pošto i naši Srbi, nažalost, vrlo malo putuju, vrlo malo para imaju, pa bar do Niša neka dođu da vide šta će ovde da se desi. Pa volontera sam već 2 godine, tako da sviđa mi se druženje, festival, najlepše kulturno dešavanje ovde na našim prostorima. Zato smo i došli. A odakle? Iz Sremske Mitrovice. A zbog čega? Šta je ono najinteresantnije što vas je privuklo? Druže, jeste. Ono je muzika, i sve, malo da se družimo i da nam bude lepo. Tokom trajanja Nišvila u Niškoj tvrđevi trajeće i festival stripa Striporama. Organizovano su gostovanja najznačajnijih imena strip crtača iz regiona i radionice za posetioce.